Šef Pentagona Lloyd Austin pozvao je američke saveznike da pojačaju napore po pitanju slanja oružja u Ukrajini jer je sukob, kako je rekao, ušao u završni stadijum. Ova izjava Austin usledila je nakon što je predsjednik Rusije Vladimir Putin izneo danas, obraćajući se ruskim diplomatama, novi predlog Kijevu i Zapadu za rešavanje ukrajinske krize. Komentarišući predlog, Austin je rekao da Putin nema pravo da postavlja Ukrajini uslove o miru. Šef Pentagona je rekao i da kod članica alijanse ne vidi želju za daljim širenjem u bliskoj budućnosti, niti ima nagoveštaja da će se tako nešto dogoditi. On je dodao da politika otvorenih vrata ostaje na snazi. Ranije je savjetnik Vladimira Zelenskog Mihajl Podoljak izjavio da ponuda ruskog predsjednika Vladimira Putina nije pravi mirovni predlog. On je odbacio predlog Putina ocenivši da nije reč o ozbiljnom pokušaju da se postigne sporazum o miru i da nije relevantan za bilo kakve pregovore. Također, generalni sekretar NATO Jens Stoltenberg izjavio je da ne smatra Putinov predlog mirovnim i istakao da će alijansa nastaviti da pruža vojnu podršku Kijevu.